Mnogi nisu vjerovali tvrdnjama meteorologa iz Tutina Muhameda Ademovića kada je prije više od dva mjeseca najavio ledenu zimu. Na osnovu nauke, ali i narodnih vjerovanja, on procjenjuje da nas velike snježne padavine i debeli minusi očekuju još u dva navrata, a ova zima će biti najhladnija u posljednjih 15 godina, tvrdi Ademović. Tutinac Muhamed Ademović je čovjek sa dva fakulteta. Profesor je već 4 decenije, a 25 godina je meteorolog. Temperature, kažu, prognozira bez greške. Poslije ove subote, nedelje, tu će malo otoplet, pa kasnije za jednu nedelju dana ponovo će da bude prvi talas hladan sa padavinama obilnim, znači, i bit će kasnije pri kraju januara i u februaru će da bude. Nemoj da se zavaramo, znači i februar, ali snežni pokrivač će biti mnogo veći nego što je sad. Mart će da bude, imat će kiše i snijega. Kada je krajem jeseni rekao da nas očekuje hladna zima, mnogi nisu verovali. Međutim, njegove tvrdnje sada se obistinjuju. Spojio je nauku i narodna verovanja. Kaže, posmatranje životinja, biljaka i insekata može mnogo toga da nam unapred pokaže. Ja imam jednu vikendicu ovdje na selo, 3 km, i ja sam primijetio ove godine u jesen, to je bilo novembra mjeseca, da su ogroman broj bubamara ušlo u vikendicu. Znači, verovatno one imaju predosećaj da će da bude hladno i nisu smjele da ostaju po šupljina u drveću, nego su ulazile u kuće gdje su ljudi pravili. Po tome sam i zaključio da će dosta da bude hladno. Jer jedan kilogram bubamara sam očistio iz vikendice i to. Pa onda ima beverice koje spremaju hranu. I one neumorno rade, svakog dana nose hranu u šupljine drveta. Pa onda detići koji nose isto žirove i skupljaju hranu više. Znači, to su te narodna verovanja ovdje u našem kraju. I onda rese, kad ima leske, uje se mnogo resa, onda i to je neki predosećaj da će da bude hladna zima i to. U Tutinu, na Gornjoj Pešteri, situacija je danas alarmantna. Ovdje je jutro sa zabeleženo -25 stepeni, a sneg pada tokom čitavog dana. Inače, oko 1500 stanovnika trenutno nema vodu jer je zaledio pešterski vodovod, a mnoga sela su zavejana.